Prvo pitanje je, otkud ideja da napravite bend? Pa i to je bila nastavnikova ideja da napravimo bend, zato što je generacijama pravio Šlošli bendove, pa i ove godine htio da napravi bend Šlošli. Da li znate da postoji film Bad Taste od Peter Jacksona? Da li ime vašeg benda ima neke veze sa? Pa iskreno, čuo sam za film i znam da je u pitanju horor i iskreno, mislim da nikakve veze nema naše ime, iako je isto ime i filma i našeg benda, ali nekako ne podsjećam još. Vaš prvi susret sa rock i metal muzikom? Ja sam još kao mali, živim uglavnom u porodici koja sluša takvu muziku, pa sam još od mojih malih godina počeo slušati rock i punk, pa sam vremenom naučio da slušam takvu vrstu muziku. Kako vaše društvo i škole i okoline reaguju na to što se bavi tako ljudi? Pa naravno da uvijek ima ljudi koji će diskriminisati ljudi na osnovu njihovog muzičkog ukusa, ali uvijek ima ljudi koji će prihvatiti ljude koji slušaju tako muziku. Objavili ste jedan spot, ali imate u planu neki novi? Pa imamo u planu još jedan novi spot na kojem trenutno radimo, tako da nadam se da će vam se svidjeti kad izađe. Koji su vam omiljeni bendovi? Meni Iron Maiden. Meni Green Day i Red Hot Chili Peppers. Ja sam još kao mali počeo da slušam Skillet, Freddy's Grits, Saint Asunio i System of a Down. Da li imate u planu da proširite bend s obzirom da vam fali basi? Pa imamo u planu da proširimo bend ako bude još zainteresani za bas. Ustite da zamolite da ako želim mogu da se prijave vama u svijetu nas. Zašto ne slušate ono što sluša većina vaših vršnjaka? Zato što iskreno mislim, nemam ništa protiv takve vrste muzike, ali iskreno mislim da su to ne toliko razvijena muzika, zato što se ponavljaju dvije vrste akorada u cijeloj pesmi. I nervira me uglavnom, naročito turbo folk, gdje je Dara, Buba, Mara i Cecak, što je samo zavijanje. To je to. Trigirovo.